uživo.tv. Dobroveče, dobrodošli na četvrtfinale utakmice Business & Company Lige koja se treću godinu za redom ovog marta odigrava u hali Torlak u Kumodražu. Sastaju se ekipe Nisa i Global Gate i trenutno je rezultat 1-0 u seriji. Za ekipu Nisa nastupaju Srđan Jeković broj 12, Ivanić broj 16 koji je kapiten, Denkovski broj 15, Popović broj 9, Munčan broj 4, Skakavac broj 10, R. Marković broj 23, Popović broj 14, Tonković broj 3, Milanović broj 11, Naumov broj 5.
Za ekipu Global Gate-a tu je Đaleta 7, Đukić 4, Čađenović 6, Vujčić 10, Lali 31, Mićka 20, Kolakovi 3. Nakon odigrane prve faze takmičenja formirane su play-off i play-out grupe, gdje se igrao baraž prve četiri ekipe iz play-outa i druge četiri iz play-offa, gdje su se nakon toga formirala play-off grupa od 8 ekipa. Po kom sistemu se sada igra i u četvrtfinala, prvi sa 8, drugi sa 7, treći sa 6 i četvrti sa 5. Četvrtfinala se igraju na dve dobijene, trenutno je rezultat u seriji 1-0 za ekipu Nisa. Ekipa Nisa u napadu. Ivanić, ukradena lopta za ekipu Global Gate, kontra 3-3. Igrač sa brojem 3 Kolaković je iznudio faul Markovića. Još jedan faul ekipe Nisa, rana dva faula na 8.53 do kraja prve četvrtine. Ekipa Global Gate-a je u napadu, lopta je kod Vujačića. Pick and roll. Izgubljena lopta nakon air bola Vujačića, izgubljena lopta, out i napad za ekipu Nisa. Ivanić prima loptu. Napad organizuje Milanović. Zove Ivanića u pick and roll, otvara se u pick and pop. Spušta se za Skakavca, koji dalje širi za Markovića, koji pogađa trojku iz otvorenog šuta. Prvi koš na utakmici, 8-11 do kraja prve četvrtine. Ekipa Nisa vodi 3-0. Global Gate napad u prodor. Milanović probija za ekipu Nisa, atraktivan pas iza leđa i izgubljena lopta potom ipak. Vujačić otvara polu kontru, ali stižu svi igrači ekipa Nisa da se vrate i da postave odbranu. Čađenović posle finte šuta, dobar ulaz, ali promašuje Zicer. Kontra za Nisa, ali ipak će umiriti to. I Milanović iznudio faul. I ekipa Nisa gubi loptu, loš pas ka Skakavcu koji je završio aut. Global Gate je u napadu. Prodor izbačena lopta na stranu, broj 3 je na trojici, posle finte šuta solidan pokušaj Prodora. Čađenović za 2, ali promašuje Zicer. Marković je u kontri, to je 2 poena za ekipu Nisa. Global Gate je u napadu i dalje u potrazi za prvim košem na utakmici. Čađenović gubi loptu, Marković je otvorio kontru. Trojka iz ugla za Ivanića, ali promašaj. Skok hvati Čađenović. I Global Gate će organizovati miran napad. Nakon izgubljena lopta, ekipa Nisa u polju napada. Milanović za Munčana.
Vuković je pokušao i pogodio je za dva poena. Solidna popunjenost hale u Kumodražu. Utakmici koje prisustvuje oko 50 do 70 gledaca. Izgubljena lopta ekipe Global Gate otvara kontru 2 na 1 Marković za ekipu Nisa. I to je lagano 2 poena za Markovića, to je malo Global Gate. Timeout Global Gate posle ranog vođstva ekipe Nisa od 9-0. Global Gate ne može pronaći napadački ritam. Uglavnom se napadi svode na pick and roll i pokušaj prodora, ali ekipa Nisa je za sada odrađivala odličan posao skupljanja u reketu. Koji su se kasnije uključili, prisustujemo utakmici četvrtfinala Business & Company lige između ekipe Nisa Gazproma i ekipe Global Gate-a. Serija se igra na 2 dobijene pobjede u kojoj trenutno ekipa Nisa vodi sa 1-0 i ako ovom pobjedom bi uspjeli da izbore plasman u polufinale. Ekipe se vraćaju na teren, napad je za Global Gate koji će pokušati iz ovog napada da probije led i dođe do prvih poena na utakmici. Vujačić organizuje napad, Lalić mu prilazi u pik. Čađanović sam na trojci, ali okleva sa šutem. Lalić za Kolakovića koji ponovo promašuje floter. Neće lopta u koš za ekipu Global Gate-a koji uglavnom pokušava poentirati iz reketa, ali ekipa Nisa odlično skuplja na visokim pozicijama, odličnu odbranu igraju i rizikuju za tri poena koji za sad Global Gate nije isprobavao. I je sjajna rampa Čađanovića nad Ivanićem. Global Gate ima napad. Čađanović prenosi loptu. Milanović se skuplja za malo predašnju grešku, otvara kontru, to je 3-3. Milanović okljeva sa polu distancom i faul iz. Faul Čađanović. To je njegova prva lična greška. Skakavac je tražio se raširi strane, igrao je leđima protiv Čađanovića. I tehnička greška za Munčana zbog prigovora sudi. Munčan imao poziciju ispod koša koju je promašio Zicer. Dobio je rampu, ali zbog prigovora sudi, on se, zbog naslaganja sa tom sudijskom odlukom, misleći da je to faul, burno reagovao i dobio tehničku. I prvi poen za ekipu Global Gate sa linije penala, Kolaković. Vujačić organizuje napad, Munčan se otvara na tri, promašuje otvoren šut. Nisu na napadu i Skakavac promašio čisti zicer ispod koša posle odlične finte leđima. Odličan posao u odbrani odrađuje igrač sa brojem 16 Ivanić koji iz kontra šutira sa kapice promašuje čist pogled. Sada jak faul Milanovića nad igračem Global Gate-a Vujačićem. Negodovanje sa tribina, publika misli da je ovo faul za nesportsku ličnu grešku i bio je Vujačić organizuje napad za ekipu Global Gate-a, raširili smo izolaciju, otvara za Lalića koji okleva sa šutem, Čađanović igra izolaciju. Lepo kruži lopta u napadu Global Gate, ali na kraju je ipak izgubljena i laki poeni za ekipu Nisa.
igrač sa brojem 11 Milanović, koji je za sada najbolji pojedinac ove utakmice. Sad brzo su izveli loptu ekipu Global Elite, pokušali da igraju u leđa ekipi Nisa, ali promašili su. Lalić je promašio čist napad za 3 poena i brzi poeni za ekipu Nisa u kontri koja trenutno vodi rezultatom 13-1. Global Gate i dalje čeka na poene iz igre, s obzirom da jedini poen su dali sa linije slobodnih bacanja posle tehničke greške. Čađenović sam na trojici, finta šuta, lepo po čeonoj liniji, ali ga zaustavljaju i još jedna izgubljena lopta za Čađenovića. Ekipa Nisa otvara napad, Ivanić lepo je kombinuo sa igračem sa brojem 23 Živanovićem i dolazi do ovakvih poena. Pardon, igrači sa brojem 23 Marković. Ekipa Global Gate u napadu. Čađenović još jedan promašeni ulaz, nije, definitivno nije njegovo veče. Vidi se po njemu da ne može da veruje šta mu se dešava, čista pozicija ispod koša koja je promašen. Ekipa Nisa lepo kombinuje u napadu, spušta se skakaca koji veoma lako izlazi na kraj sa Lalićem, poentira iz polukoroga. 17-1 za ekipu Nisa. Global Gate u napadu, Čađenović prenosi loptu. Vujačić organizuje napad, širi mu se strana da igra izolaciju. Lep šut sa polu distancije, ali umalo air ball, lopta je zakačila prvi obruč. Ivanić i Marković, Ivanić i Milanović kombinuju. Ivanić otvara sam na trojku, ali oklava sa šutem, Marković. Lep pas Markovića i laki poeni za igrača sa brojem 4 Munčana. Global Gate u napadu, potrasi za prvim poenima iz igre. Lalica lepo otvorio na 3 iz češka, ali ništa večeras neće kupu Global Gate. Rezultat je 19-1 i ulazimo u posljednji minut prve četvrtine. Milanović smiruje napad. Lopta za Markovića koji spušta za skakavca, koji je atraktivan pokušaj PDV-a u stilu Dirka Novickog, ali neuspešan. Čađenović u kontri za 3 poena i evo trojke za ekipu Global Gate-a, prvi koš iz igre. 19-4, 25 sekundi do kraja. Milanović mirno prenosi loptu, bit će ovo napad do kraja prve četvrtine. Marković lopno spušta sa skakavca koji je trenutno pored Milanovića, najbolji pojedinac ekipe Nisa. Centri Global Gate jednostavno ne mogu da izađu na kraj sa njim. I Čađenović u zvuk sirene pogađa Zicer u kontri za konačan rezultat 19-6 na kraju prve četvrtine. Idemo na malu pauzu. Podsjetimo da je ovo treća godina za redom kako se održava Business i Company Liga u kojoj učestvuju samo ekipe kompanija i firmi za koju smeju da učestvuju samo zaposleni radnici prijavljeni. Liga se održava treću godinu za redom. Ove godine nakon prve dve završene faze baraže, play-off i play-outa, prvih 8 ekipa igraju knockout fazu, četvrt finala po sistemu, prvi sa osmim, drugi sa sedmim, treći sa šestim, četvrti sa petim. Igra se na dve dobijene utakmice. Prva ekipa koja dobije dve utakmice prolazi u polufinale. Trenutan rezultat u duelu ekipe Nisa i ekipe Global Gate je 1-0 za ekipu Nisa, koji ako nastavi ovim ritmom iz prve četvrtine, bez većih problema izborit će učešće. Izborit će polufinale i učestvovat će utakmici sa pobednikom duela koji sledi od 8 časova
završena je pauza između dve četvrtine, igrači su ponovo na terenu i lopta za ekipu Nisa. Izvan ekipi Global Gita, umjesto Lalića u igri igra sa brojem 20 Mička. Ekipa Nisa organizuje napad preko Milanovića koji lepo spušta za Popovića koji uz kontakt poentira polukorobom. 21-6 za ekipu Nisa. Sad već, iako je početak druge četvrtine, ima solidnu prednost za ove prilike. Čađanović za 3 i još jedan promašaj Čađanovića koji večeras ništa ne može da pogodi. Jedini 5 poena iz igre do duše, on je postigao, ali uz stvarno niske procente šuta. Ivanić maši za ekipu Nisa, 3 poena, Čađanović meta skok i otvara napad. Nisu opredeli za kontru igrači Global Gate, postavljaju ceo napad. I sada očajan pas Čađanovića. Ekipa Nisa otvara kontru 3 na 1, posle koje maše čisti zice. Ivanić u napadu. Za 3 poena. I vraća se ova lopta u koš. 24-6. Igra ekipe Nisa sada izgleda toliko lagano, toliko lepršao kao da su na treningu. Global Gate u napadu. Postavljaju se dupli blokovi za Vujačića i faul za Kolakovića. Dobar faul ekipe Nisa koji su presjekli otvoren put ka košu Kolakoviću. Čađanović sa loptom. U ovim trenutcima utakmice lopta je naišla u njegovim rukama. Lep pas za Mičku koji gubi loptu. Sada visok pressing Global Gate, ali lako to rešava ekipa Nisa. Munčan sa loptom. Srđan Jeković za 3 poena. Kakva trojka u lice protivničkom igraču za Jekovića. Rezultat je 27-6. Ujačić u prodoru i izborio je faul. To je druga timska greška za ekipu Nisa. Munčan je izašao iz igre za ekipu Nisa i pozdravljen je ovacijama navijača i igrača na klupi ekipe Nisa. Stvarno je radio odličan posao. I duga lopta za Ivanića koja je presečena Global Gate u kontri. Da vidimo kako će to i izgubljena lopta. Lopta je za ekipu Nisa. U igre veteran u redovima ekipe Nisa, Srđan Jeković koji sada otvara na 3 poena. Kakav pas Jekovića za Ivanića koji pogađa drugu trojku za redom. Druga trojka za redom za Jekovića. Kakog igrači Global Gate nemaju rješenja. I sada lepa kombinacija ekipa Global Gate koja promašuje još jedan zicar u nizu. Ivanić otvara. Milanović otvara kontru za Nis. Je završila katastrofalnim šutom preko ruke igrača sa brojem 3. Faul na zemlji. Pametan faul ekipe Nisa. Sprečili eventualnu kontru Global Gate. Mada sad koliko pametan kada se uzme u obzir kako ekipa Global Gate šutira i procenat šuta koji imaju na ovoj utakmici. 2 poena za ekipu Global Gate. Rezultat je 30-8. Strelac igrač sa brojem 3, Kolaković. I sada faul u napadu Tonkovića za ekipu Nisa. Čađanović prenosi loptu, igra izolaciju. Lep crossover, lep step back, ali promašaj u šutu za 3 poena.
Ivanić ponovo s loptom, to su dve pogođene trojke za redom. Ponovo traži loptu, sam je na trojici, da li će dobiti? Ivanić probija, pronalazi igrač sa brojem 3 koji šutira airball sa trojke. Čađenović sa loptom. Out za ekipu. Out za ekipu. Global get izveo Čađenović, sada strpi napad. Čađenović, dalje Čađenović. Tomašuje ponovo Zicer, ali ispravlja igrač sa brojem 20 Mička. Ekipa nije tražila taj malo, idemo na malu pauzu. Telo je kao da pobjednički duh ne napušta ekipu Global Gate-a i iako trenutno gube rezultatom 30-10-5-24 do kraja druge četvrtine. Ekipe se vraćaju na teren, lopte za ekipu Nisa. Za ekipu Nisa na terenu sa brojem 10 Skakavac, sa brojem 12 Jeković, sa brojem 9 Popović, sa brojem 5 Naumov i sa brojem 9 već sam rekao Popović i da, sa, naravno sa brojem 16 Ivanić koji je obeležio ovu četvrtinu sa dvije pogođene trojke preko ruke. Za ekipu Global Gate tu su broj 3 Kolaković, broj 9 Joković, broj 6 Čađenović, broj 10 Vujačić je trenutno promašio trojku i broj 20 Mička. Skok za veterana Jakovića za ekipu Nisa. Ivanić prenosi loptu. Traže mu se raširi strana. Jaković. Jaković lepo probija na iskustvo, ali na kraju gubi loptu. Zabio se Jaković u dva igrača, iako je posle finte izbaci svog čuvara, zabio se u dva igrača. Ekipa Global Gate je lepo skupila u reketu. Borili su nam napad za svoje klupe. Čađenović ponovo sa loptom. Do Mičke, lep prvog, a sada prave. Igrači dovali te i faul na Čađenovića. Posle jako kontakta, igrača sa brojem 5 na umova. Ivanić ima šta da prigovori sada sudijama, da vidimo da li je to pomena za tehničku. Ipak mu sudija toleriše ovaj put, ali treba Ivanić da smanji sa komentarima ovaj drugi put. Da prigovara sudijama. Čađenović realizuje prvo slobodno bacanje. Rezultat 30-11. Drugi put sigurno Čađenović, 30-12 za ekipu Nisa. Ivanić organizuje napad za ekipu Nisa. Jekovića, Ivanić ponovo sa loptom. Jeković za 3 poena, promašio Jeković. Skakavac je zadnji dirao tu loptu, loptu za ekipu Global Gate. Oj, već standardno napad organizuje preko igrača sa brojem 10 Vujačića. Mička za Vujačića, lepo kombinuju, ali ova lopta je Vujačića ide u aut. Nisu se razumeli Vujačić i Čađenović. Pokušao da protrči čuvaru iza leđa. Mić
Vujačić je već bacio loptu. Ekipa nisu u napadu. Jeković sam, tri poena, još jedan promaš Jeković, ali Skakavac je neprikosnoven u protivničkom reketu. Uhvatio većinu skokova na ovu utakmicu napadu. Sada je izborio faul na odbitak. Dva bacanja za Skakavca. Brz izbačaj Skakavca. Drugo bacanje. Sigurni Skakavac drugi put za 31-12 u korist domaće ekipe Nisa. Global Gate. Napadu nakon Rogova Čeđenović lepo pronalazi igrača sa brojem 9 koji je jako fauliran. Mora da zaradi svoja dva poena sa linije za slobodno bacanje. Prvo promašuje. Sada u razgovoru sa protivnim igračem Jekovićem oko prethodne situacije i Paolo. Jeković pravi primjer sportista koji se nakon teškog, jakog faula izvinjava svom protivniku. Među vremenu ekipa Global Gate promašila oba slobodna bacanja. Skakavac za Jekovića, Jeković ponovo za tri poena i treći promašaj Jekovića koji hvata svoj odbitak. Doda loptu Ivanića koji će organizovati po svemu sudeći ceo napad. Jeković napada sa posta. Pokušao je Mička da mu krade loptu, ali neće imati još napad, još 3 sekunde do kraja. Skakavac izvodi loptu, Jeković ne vidi da je vreme ističe. Šutira, pogađa tablu i napad je istekao. Izmena u ekipi Nisa, u igru se vraćaju Milanović i Marković umjesto Popovića i Skakavca. Skakavac ide da klupu da odmori posle briljantne partije i trenutno ekipa Nisa sa Jakovićem kao najvišim igračem svojevrsna small ball postava. Mada s obzirom kako ovu utakmicu ih ide šut, to je potpuno logičan potez. Milanović u kontri za Naumova koji izbacuje fintom do davanja svog čuvara, ali šutira air ball sa trojke. Čeđenović, lepa finta Čeđenovića. Uspjeva pogodi, ali je Polaković iznudio dva slobodna bacanja. Dva minuta i 10 sekundi do kraja druge četvrtine. Polaković ima dva slobodna bacanja. Pogađa prvo. Drugi put. Promašio Kolaković. Milanović otvara, organizuje napad za ekipu Nisa, koje sada uopće ne žuri, imaju vodstvo 31-13. Što bi kolege iz Amerike rekli, nalaze se u komfort zonu. Jekovića, iako veteran u ekipi, stiče se utisak da je jedini koga neće šuti za ekipe Nisa. Četvrta promašena trojka za Jekovića. Znači je šut trenutno 0 od 6 iz igre. Mada ovakvoj legendi ekipe Nisa se ovo stvarno ne može zameriti. Ekipa Nisa je u napadu. Kombinuje Jaković i Naumov. Ivanović. Markovića, Marković pokuša atraktivan pasa za Ivanića koji je Čeđenović prozreo. Kakve dve finte Čeđenovića koji trči sam protiv svih. Kraju
poentira posle stvarno izuzetne promene pravca, koji mi je izbacio dva čuvara duplom promenom iza leđa. Jaković je iznenadila ova lopta. Global Gate otvara kontru, ali deluje kao da im se ne žuri. Kao da će napad na prstan napad. Peđanović. Jaković gubi loptu i sada ekipa nisu u napadu. Intrativan pas, pokušaj pasa Milića za Ivanića, koji je prozreo Čađanovića, koji za malo da pogodi uz faul. Dva bacanja za Čađanovića. Trenutno utakmica Čađanović preuzima odgovornost tipu Global Gate, ali deluje kao da definitivno nije njegov večer večeras. Pored toga realizuje prvo slobodno bacanje, kao i drugo, i ekipa misli će imati napad do kraja poluvremena, tačno 24 sekunde do kraja. Ne žuri se Ivanić u ovim trenucima, držat će loptu što je duže. Ipak Jeković mu prilazi u rani pit. Ivanić za Jakovića, Jaković za 3 poena, ne, definitivno ništa Jaković večeras ne može da pogodi. 0 od 5 su trojke za njega. 3 sekunde, 2, zvuk ne pokuša pogodi, zvuk sirene, Milaković. Ekipa Global Gate je koliko toliko uspjela da smanji zaostatak za ekipom Nisa. Naši su u jednom trenutku svoj napadački ritam poentirali sa linije. Uglavnom sa linije penala iz reketa i na odmor idemo sa rezultatom 31-17.
Posle kratke pauze ponovo smo u programu. Za one koji se sada uključuje, rezultat je 31-17 za ekipu Nisa koja vodi u seriji 7-0 i ako nastavi sa igrom iz prvog poluvremena, veoma je blizu da bude prva ekipa koja se plasirala u polufinale Business i Company lige, koja se ovog marta treću godinu za redom uspješno održava. Ekipe su ponovo na terenu i napad za ekipu Global Gate-a. Mikovica. Mička za 3 poena, veoma čudna po izgledanju imala ova lopta koja se bukvalno zalepila za obruč i upala. Smanjuje za ostatak ekipa Global Gate-a koji je u jednom trenutku bio čak 20 poena razlike. Trenutno 31-20 za ekipu Nisa. Jeković je izborio dva penala. Ko ti javio? Ne, ja sam pustio sam. Oba puta siguran Jeković za prve poene na ovoj utakmici posle 0 od 7 iz igre. Ekipa ni svojim trocima sa linije penala odbija nalet Global Gate. Sada lepo kombinuje ekipa Global Gate-a. Vujačić sa loptom. Čađenović igra iz pika, šut za 3 poena, ali večeras trojka nikako u koš za Čađenovića. Mitrovica je veoma haotično se igra na obe strane. Bez postavljenih napada. Poprilično bezidejno. Pitanje ekipe Nisa Ivanić, treći put ima nešto da prigovori sudi na račun suđenja. Sudi ako mu izrekao opomenu za tehničku ne reaguje. I sada jak faul Jekovića nad Vujačićem, koji se u ovoj situaciji izgleda povredio. Ali moći će nastaviti meč. Vujačić na liniji, slobodno bacanje. Ok. Ovo puta siguran Vujačić. Ekipa nisu u napadu preko Milanovića. Spustila je loptu ekipa Nisa. Organizuju duži napad. Uglavnom svodi na pick and roll igru sa Jeković. Ivanić sam, Milanović sam iz Češka za 3 poena, ali promašaj Milanovića, lopta je sišla sa obruča. Čađenović otvara kontru za ekipu Global Gate-a. Lepa zamisao za Mičko, ali lopta završava u aut. Ipak još 15 sekundi za ekipu Global Gate-a. Dobro odbrana Milanovića u ovim trenucima. Lepo su skupila ekipa i nisu u ovoj situaciji. I sada loš pas Ivanića koji je napadan, bacio loptu. Čađenović sa loptom. Oni Vujačić organizuju većinu napada za ekipu Global Gate. I kakav air ball sada za
Čađanovića. Koji jutros kao da je ustao na levu nogu. Nijedan šut van linije za 6.75 nije pogodio. Marković je loptom. Ivanić, Ivanić za 3 poena i još jedna trojka Ivanića koji je ne pogrešio 3 od 3 sa linije za 3 poena. Od Milanovića je preuzeo ulogu lidera na ovoj utakmici što se tiče ekipa Nisa. I u ovim trećem alternativu je sam odbija nalet ekipe Global Elite koji ponovo lako poentira preko Čađanovića. Ekipa Nisa u napadu. Milanović, Jaković u piku. Munčan, ponovo lopta za Jakovića koja je završao autu. Sudije ne mogu da odluče. Ekipa Nisa je u napadu, Jaković za 3 poena i prva trojka Jakovića u zvuk sirene. 1 od 6, najzad pogađa Jaković iz igre. Njegov 5 poen. Ništa nije htjelo Jakovića, veterana i legendu ekipe Nisa u prvom poluvremenu, ali prvi šut u drugom poluvremenu je realizovao. Ivanić čvrsto na ulaz i uz jak kontakt na ivici faula pogađa. Ekipa Nisa se vratila na koliko toliko komfornu prednost od 17 poena razlike, ali kažem koliko toliko je u jednom trenutku su se bili na 20 poena, pa je ekipa Global Gate-a spustila na samo 10 poena za ostatka. Vratila je trojku ekipa Global Gate-a, sada je 41-27. Marković za Munčana, Munčan finta šuta, Jeković, ali ne pogađa drugu trojku za redom. Faul, kažu sudije, na zemlji za Milanovića. Lopta ispod koša za ekipu Nisa. Jeković uz faul ne pogađa, dva penala za Jekovića. Ušunjala se ova lopta u koš. Drugi put ne pogađa Jeković. Napad za ekipu Global Gate-a koji akciju organizuje preko Čađanovića koji će izgleda ići u izolaciju. Lep produženi korak Čađanovića, ali lopta jednostavno neće u koš. Još 14 sekundi za ekipu Global Gate-a koji ima lepu akciju iz auta, ali kako lopta uz faul silazi sa obruča kao da ni... Kao da ovim trenucima utakmice lopta prosto neće u obruč. Kolaković će imati dva penala. Prvo ne realizuje. Da vidimo da li će biti imati više koncentracije drugi put. Ne realizuje ni drugo, Milanović dolazi do skoka. Rezultat je 42-27 za ekipu Nisa. Ivanić i Jeković igraju pick and roll i faul u napadu Jekovića prilikom građenja. Bio je Jeković u ovom duelu grublji. Još jedan faul za ekipu za ekipu Nisa. Na liniju će igrati sa brojem 9. Ovim faulom ekipa Nisa ispunila bonus 4 minute 28 sekundi
pred kraj treće četvrtine. Tu je jedno bio i treći faul za Milanović. Rezultat 42-28, time out ekipa Global Gate. Ekipe se vraćaju na teren. Napad za ekipu Nisa, 4 minute i 28 sekundi pred kraj treće deonice. Rezultat 42-28 za ekipu Nisa. Pokušala ekipa Global Gate-a u nekoliko navrata da se vrati, ali svaki put je ekipa Nisa odbijala nalet ekipe Global Gate-a, uglavnom preko Jakovića i Milanovića. Skakavac pogađa uz faul. Trenutno ovim trenutcima nema ravnog Skakavcu na skoku, kao što mu i prezime samo govori. Ne realizuje i sada air ball Skakavca koji ne realizuje dodatno slobodno bacanje. Jedva je ova lopta pipnula i mrežicu. Ekipa Global Gate-a. Igrači Nisa su zaboravili Vujačića na liniji za 3 poena, ali on dali iz straha, okrelevao je da šutne. Čađenović sa loptom. Lepo probija Čađenović i uz faul ne pogađa. Dva penala za Čađenovića. To je peti timski faul za ekipu Nisa. A prvi za igrača sa brojem 10 Skakavca. Veoma važno za ekipu Nisa, ako ova utakmica kojim slučajem uđe u neizvesnu završnicu, to što Skakavac, za razliku od ostalih nosioca igre, Milanovića i Jekovića, nema probleme sa faulovima. Ovo puta sigurna ekipa Global Gate. Pa nisu napolj preko Skakavca. Skakavac leđom tehnikom izbacuje dva igrača Global Gate-a, pogađa za 46-30. Vujačić sa loptom. Za Lalića koji posle duže pauze se vratio u igru. Čađanović gubi loptu i nesportski faul Vujačića nad Milanovića. Isfrustriran izgubljen loptom, grubo je ušao u ovaj duel Vujačić. Nije išao na loptu i Milanović će imati dva slobodna bacanja i lopta sa strane za ekipu Nisa. Ne pogađa Milanović. Drugi put je sigurniji. Munčan sa loptom, Milanović. Ivanić na ulaz, promašuje sve Ivanić na ulazu. Pokušat će da ispravi za 3 poena i četvrta trojka Milanovića na utakmici. Bez greške sa linije 6.75, 4 od 4. Održava ozbiljnu prednost na strani ekipe Nisa. Najbolji pojedinac na utakmici. Promašuje ekipa Global Gate-a, srljao je igrač sa brojem 9, zaleteo se u tri igrača iz kontri umjesto da
sačka se postaje napad. Lalica polu distance, pogađa, siguran je Lalica polu distance za 50-32 za ekipu Nisa. Tedjanović krade loptu, ali nedozvoljeno noga. Kekavac na postu za Munčana koji se lepo otvara za 3 poena, posle finta ide na ulaz, ali loše je ovo odradio Munčan posle dobre finte. Stvarno loš pokušaj šuta sa ivice reketa. Ponovo srlja Čađanović. Stvarno ne znam šta igra sa brojem 9 u ekipi Global Gate, pokušava ovakvim ulazima 1 na 3 da postigne. Time out, ekipa Nisa. Imao je na ovoj pauzi Čađanović šta da zameri sudijskoj trojici koji ne podlažu pritiscima. Ne mogu da pretpostavljam da se ova opaska odnosila na nesportski faul koji su svirali za ekipu Nisa. Ivanić sa loptom, Ivanić za 3 poena i prvi promašaj Ivanića sa linije 6.75, ali je stvarno bio isilovan pokušaj. Pogađa Global Gate kontri, strelac Lalić. Sada se igra brzo i na jednoj, na drugoj strani. Skakavac gubi loptu. Global Gate će imati još jedan kontra napad iz koga neće uspjeti apoentira. Smirit će Lalić ili ipak neće, brz pokušaj za 3 poena koji nije, neće u koš. Milanović na drugoj strani trči u kontru za Ivanića. Ivanić je iznudio 2 slobodna bacanja. Ne pogađa Ivanić prvi put. Drugi put sigurniji. Čađanović sa loptom. 1-1 protiv Ivanića. Par lepih finti Čađanovića koji otvara za Vujačića koji ne pogađa čistu trojku iz desnog kornera. Milanović otvara kontranapad za ekipu Nisa. Ali ipak će sačekati da se postavi saigrač. Skakavac pod košem, niko fizički ne može da mu parira. Još laki poen iz Skakavca iz reketa. Lalić sa loptom. Još jedan promašaj igrača sa brojem 9 ekipe Global Gate-a. Ekipa Nisa ima napad, Skakavac još jednom pod košem, Skakavac kao na treningu, bez većih problema poentira u reketu. I nisu vidjeli igrači Global Gate-a koliko je ostalo vremena za kraj četvrtine, istekao je napad bez da su uspjeli da upute šut. Idemo na malu pauzu.
Trenutni rezultat 55-34. Vraćamo se u program, ekipe se vraća na teren. Rezultat 55-34, ulazimo u posljednju deonicu. Lopta je za ekipu Nisa. Milanović organizuje napad. Lopta za Ivanića koji spušta za Jekovića. Ivanić ponovo sa loptom, Jeković mu prilazi u pik. Otvara sa pick and pop, atraktivan pas za Milanovića koji promašuje čistu trojku iz levog kornera. Lopta za ekipu Global Gate-a. Očajan pas Vujačića za Čeđenović koji ispojeva nekako da iskontroliš ovu loptu. Sada kontra za ekipu Nisa. Marković pogađa za 2 poena i rezultat je 57-34. Promašuju sad ishitrenu trojku igrači Global Gate-a. Nišće umira napad. Milanović. Jeković. Jeković pogađa trojku. Drugu u ovom poluvremenu. Posle 0 od 5 iz prve dve deonice. Čađenović za 3. Čađenović ne uspeva da pronađe svoj ritam celu utakmicu. Pogađao je iz rekete sa linije i sa linije slobodnog bacanja, ali trojka jednostavno neće u koš. Milanović lepo probija za Jekovića koji ovog puta odlučuje da ne šutne trojku. Produžuje za Ivanića koji je ovo tek drugi promašaj za 3 poena. Lopta kod Ivanića, Ivanić lepo probija. Milanović 3 sekunde u reketu. 3 sekunde za ekipu Nisa i izmene u sastavu Global Gate-a. U igru se vraća Lalić. Polu distancu promašuje igrači Global Gate-a. Ekipa Nisa ide u napad, Milanović trči u leđa odbrani, Milanović ne uspeva da poentira, ali imaće 2 slobodna bacanja. Na drugoj strani izgleda se povredio glavni igrač ekipe Global Gate sa brojem 6 Čađanović. Iako večeras nije bilo njegove veče, predvodio ekipu Global Gate-a u poenima i većinu napada se, osim preko Vujačića, organizovala se i preko njega. Sada ovac jedne i druge ekipe i publike celokupne hale za Čađanovića, koji s pomoć protivničkog igrača Jekovića napušta teren. Definitivno je da Čađanović neće moći da nastavi ovu utakmicu. Dok su oči svih gledalaca uprte kak lupi, ekipa Global Gate-a, Milanović imati 2 slobodna bacanja na drugoj strani.
Siguran Milanović prvi put. Siguran i drugi put Milanović, 2-2. Ekipa Global Gate ima lopu. Pokušaj polu distance, faul. Dva bacanja za ekipu Global Gate, imaće igrač sa brojem 3 Kolaković. Ne pogađa Kolaković prvo slobodno bacanje. Drugi put sigurni. Milanović uz pomoć Jekovića prenosi loptu polje napada. Jekovića 8 metara za 3 poena, izlazi ova lopta iz koša. Nakon ofanzivnog skoka ekipe Nisa, lopta je kod Ivanića. Lep pas Jekovića za Markovića koji prosljeđuje za Milanovića koji promašuje polu distancu u zvuk sirene. Imaće napad ekipa Global Gate-a. Kolaković promašuje floater. Pokušava to da ispravi Džaleta, ali ne uspeva. Na drugoj strani Ivanić je već u polju napada i s kontra napada Ivanić pogađa svoju petu trojku. Kako večeras igra igrač sa brojem 16 za ekipu Nisa Ivanić. I sada treći korak je ubacio Lalić. Primetile su to sudije. Lopta će biti za ekipu Nisa. Izmjena u ekipi Nisa na umov u igri. Koji odmah po ulasku u igru gubi loptu. Lalić pokušava iz kontre za 3 poena, ali promašuje. Ipak faul u skoku Popovića. Ivanić sa loptom. Poigrava se Ivanić na polovini. Naumov, lepa finta Naumova. Ivanić sam na trojci okleva. Lepo kombinuje ovim trenucima igrači ekipe Nisa, ali na kraju od svega toga samo airball sa šutem za 3 poena. Lalić sa loptom. U ćošku Kolaković promašuje trojku za ekipu Global Gate. Ići će Nisu kontru. Naumov okleva sa ivice reketa, lep pas i 2 poena za Popovića. Ne, pardon, 2 poena za Ivanića. Koji je najbolji strelac ove utakmice ujedno. Novi napad Popović, lako poentira Popović u kontri za rezultat 70-35. 35 razlike u ovom trenutku za ekipu Nisa koja sad već slobodno možemo, iako ima više od 4,5 minuta do kraja utakmice, kažemo da je prvi učesnik polufinala Business & Company Lige. Teško da ekipa Golden Gate bilo što može da uradi u naredne 4,5 minuta. Jeković za 3 poena. Još jedan promašaj Jekovića koji u ovom trenutku za 3 poena šutira 2 od 8. Obe trojke pogodi u drugom poluvremenu. Lopta je za ekipu Global Gate-a. L
dva kipeni za ekipu Global Gate-a. Iz reketa 70-39. Ne mora sada da žuri ekipa Nisa. Postavili su dugačak postavili su napad. Verujem da im je sada glavni cilj da vreme istekne. I ali pored toga veliki airball Tonkovića. Na drugoj strani Lalić promašuje za 3 poena za ekipu Golden Gate-a, ali njegovu grešku ispravlja igrač sa brojem 7 Džaleta. Drugi koš na utakmici za Džaletu. Sada u igri za ekipu Nisa potpuno druga postava od one koja je izgradila ovu prednost. Faul, bit će 2 penala za Popovića iz ekipe Nisa. Prvi faul za Džaletu na ovoj utakmici, treći za ekipu Global Gate-a u ovoj četvrtini. Siguran Popović prvi put. Siguran i drugi put Global Gate će u napad. Lalić organizuje napad za Global Gate. Verujem da je ekipi Global Gate-a je stala samo ova utakmica što prea se završi. Poslije debakla. Džaletas promašuje, ali Mićka ispravlja uz faul. Mićka uhvati ofanzivni skok pored Popovića i poentirao uz veoma jak faul Popovića ispod koša. Imaće dodatno slobodno bacanje. Siguran Mićka ovaj put. Ekipa Nisa će u napad. Tonković. Za malo Jakovi da izgubi ovu loptu, ali ima još, ali i ipak je izgubio zato što je prilikom izvođenja auta prestupio. Lopta za ekipu Global Gate-a. Time out za Nis. Vraćamo se posle kratke pauze. Vraćamo se u program. Lopta za ekipu Golden Gate-a. Pomalo haotičan napad ekipe Golden Gate-a. Lalić sa loptom. Lepo je probio Lalić, ali umjesto da položi sam na koš, pokušao je da proigra Mućku na kome su bila dva igrača. Pametan faul Kolakovića kojim je presekao kontru ekipe Nisa i to je bio posljednji mali faul za ekipu Golden Gate-a u ovoj četvrtini. Lepo Popović ispod koša poentira za ekipu Nisa. Rezultat 74-44. Kolaković za 3 poena. Na umu predvodi ovaj napad Nisa. Kombinuje sa Jekovićem koji šutira svoju devetu trojku. I kao i prethodnih šest, kao i šest od prethodnih osam promašio. Trči
Dalete pokuša proigra Mičku, ali Mička se zapetljao i pogodio od svega, pogodio samo tablu. Tonković predvodi napad Nisa. Kombinuje sa Popovićem, Naumov se otvara sam. Naumov za tri, airball Naumova. Ide. Ekipa Global Gate koji je u ovom trenutku na klupi ima samo jednog igrača na raspolaganju pored petorke koja je trenutno na terenu. Evidentan je umor ekipi Global Gate-a, ali zbog manjka igrača ne mogu da naprave adekvatne izmene. Sreća po njih, zadnji minut utakmice, 40 sekundi do kraja, rezultat je 74-49. Tonković za 3 poena, ništa. Lalić posljednji napad za ekipu Global Gate-a. Petlja igra sa brojem 9. Izborio je faul, iako su ovo vjerovatnije bili koraci. Na liniju penala će imati dva penala. 15 sekundi do kraja utakmice. Promašuje prvi put neuspješan u pokušaju da ublaži ovaj poraz ekipe Nisa, koji je prvi učesnik polufinala Business & Company lige. Pored terena rasprava, najiskusnijeg igrača Nisa Jekovića sa sudijom, iako njegova ekipa vodi sa 74-51, 10 sekundi pred kraj. Jeković ga prati do, skoro do protivničke klupe. I to je kraj susreta. Ekipa Nisa prolazi u polufinale rezultatom 2-0 protiv ekipe Golden Gate-a. Idemo na malu pauzu, očekuje nas drugi susret Business Company lige. Odjavljujemo se.